Što se tiče rada odseka sanitarne inspekcije za Pirotski okrug, od septembra meseca pa na ovamo radili smo prvo objekte brze hrane na početku školske godine sa brisevima. Takođe smo radili kuhinje kolektivne ishrane, školske i predškolske kuhinje i kuhinje socijalne zaštite. Tu je bilo 28 pregleda i uzeto je ukupno 170 brisa. Zatim smo gledali zdravstvene objekte što se tiče sanitarno-higijenskog stanja u objektima, a po nalogu ministarstva radili smo akciju zdravstvenih objekata takođe, ali smo radili samo kontrolu sprovođenja zakona o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu. Tu smo imali 31 kontrolu, nismo imali nikakvih kazni. Zatim smo radili objekte vodosnabdevanja, izvorišta i crpne stanice u Pirotskom okrugu. Dečju hranu smo radili, kao što se sećate, po nalogu ministarstva. Takođe, kontrolisali smo da li se u prodajnim objektima nalaze još uvijek kašice koje su trebale da se povuku po nalogu ministarstva zdravlja, koje su uzrokovane, koje nisu bile ispravne. Tako da smo tu imali 57 kontrola. Zatim smo gledali predškolske ustanove, što se tiče sanitarno-higijenskog stanja samih ustanova, 12 pregleda, objekti za negu lica i tela, 31 pregled i u decembru mesecu smo počeli sa kontrolom ugostiteljskih objekata koji organizuju slavlja, doček nove godine, a takođe i ostale smo pregledali i uzeli smo briseve na proveru čistoće, ukupno 54 objekata, 310 brisa smo uzeli u tim objektima. Tako da je u ovom periodu napisana jedna prekršajna prijava i naplaćeno 12 prekršajnih naloga. Osim toga, bilo je i 9 savjetodavnih kontrola koje radimo sada po novom zakonu o inspekcijskom nadzoru. To su uglavnom novi objekti koji su počeli sa radom, tako da smo vršili u saradnji sa turističkom inspekcijom savjetodavne kontrole.